Kao što se nadam da ste upoznati, mi u Fudbalskom klubu Sutjeska vrijedno radimo i unapređujemo sve segmente poslovanja kluba. Rezultat toga su i povjerenje naših glavnih partnera sa kojima nastavljamo i u narednom periodu saradnje. Čast mi je što mogu da objavim da će kompanija Intersport biti naš partner i u narednom periodu. Ozvaničavanjem saradnje već 5. godinu za redom spajamo dvije lijepe crnogorske sportske priče, Intersport kao globalni autoritet u maloprodaji sportske opreme i Fudbalski klub Sutjeska kao najuspješniji crnogorski fudbalski klub u prethodnoj deceniji. Čast mi je i zadovoljstvo što mogu ispred kompanije Intersport Crna Gora da kažem da već 5. sezonu za redom smo partneri Fudbalskom klubu Sutjeska, koji je jedan od najuspješnijih crnogorskih fudbalskih klubova u zadnjih 10 godina u Crnoj Gori. Saradnje na ovom nivou Intersportu nisu strane, na globalnom nivou Intersport podržava uspješne sportske priče. Kao što i znate, Intersport je globalna kompanija koja posluje u preko 40 zemalja sa trenutno preko 5300 prodavnica u svijetu. Tako da nadam se da će ova saradnja donijeti sportske sreće i mnogo uspjeha u narednoj sezoni Fudbalskom klubu Sutjeska, kao što je i proteklih 4 sezone naše saradnje. Volio bih također da naglasim da je ovo sezona u kojoj će Fudbalski klub Sutjeska imati po prvi put unikatne dresove od brenda Homa, španskog brenda Homa sa kojim imamo saradnju. To su varijante dresova koje možete vidjeti ovdje i nadam se da će im ovi novi dresovi pomoći da nastavljaju da nižu uspjehe i u narednoj sezoni, kao što su to i radili proteklih 10 godina. Posebna simbolika ove saradnje je to što je Intersport baš prije 15 godina u Crnoj Gori počeo priču ovdje u Nikšiću i tada je otvorena jedna nova sportska priča u Crnoj Gori. Evo danas možemo reći da se nastavlja jedna velika sportska priča i saradnja baš ovdje u Nikšiću između Intersporta i Sutjeske, tako da smatram da je potrebno istaći i tu neku simboliku koja je značajna ne samo za Nikšić, već i za cijelu Crnu Goru. Intersport je tehnički partner Fudbalskog kluba Sutjeska od 2019. godine, a ova saradnja je ozvaničena i najvećim uspjehom Sutjeske i crnogorskog fudbala kada je Sutjeska prošlo prvo kolo kvalifikacija Lige šampiona. Vjerujemo da su i rezultati koje smo postizali u prethodnom periodu doprinijeli da ne bude dileme oko nastavka saradnje. Čak šta više, ovoga puta smo otišli korak dalje, pa će naši momci, zahvaljujući Intersportu, u narednom periodu nositi unikatne dresove. Iskreno se nadamo da ćemo već večeras u prvom kolu kvalifikacija Lige konferencija naši momci upisati prvi trijumf u novoj opremi. Ispred kompanije Intersport želim Fudbalskom klubu Sutjeska u kvalifikacijama za Ligu konferencija puno uspjeha i sportske sreće. I očekujemo da u predstojećoj sezoni budu uspješni čak i više nego što su to bili u proteklih 10 godina. Iskreno se zahvaljujemo kompaniji Intersport na ukazanom povjerenju i nadam se i vjerujemo da ćemo zajedno da doprinesemo i motivišemo veliki broj mladih ljudi da se posvete sportu i okrenu zdravim stilovima života.